što ste se odazvali na ovaj mirni i civilizovani protest pred ambasadom Srbije. Ja pozivam ambasadora Srbije da slobodno izađe, mi smo narod civiliziran. Ali da ga posjetimo i posjetimo javnost, molim vas, mediji, prenosite. 91. u Skupštini Republike Bosne i Hercegovine, sjetimo se svi šta je rekao Karadžić. Da će bošnjački, odnosno muslimanski narod nestati. 91. to naglašavam. 92. 9. januara na današnji dan, oni ruše ustavni poredak Socijalističke Republike Bosne i Hercegovine. Znači, oni su ga srušili. A tek 29. i 1. marta 92. održava se referendum u kojem su građani kazali kakvu žele Bosnu i Hercegovinu. Nakon čega nastupaju barikade. I ono sve što ste ovdje vi, Sarajlije, doživjeli i preživjeli, i mi u čitavoj Bosni i Hercegovini. Kad nisu mogli ono što su bili planirali, onda su nažalost i uključili agresiju Hrvatske. Biću ovdje krajnje otvoren. Pa pronašli nekakvog babu iz Krajine. I nisu mogli ni to. Kad smo trebali 94. i 95. da oslobodimo Bosnu i Hercegovu od fašizma, dali su nam Dayton sa 2 entiteta i 10 kantona. I mi Bošnjaci, kojima najmanje, jer smo najbrojniji narod, odgovara Dayton, mi smo ga prihvatili radi da se više ne gine, da živimo kao narod. Neka svako sprovodi ono što hoće i svako svoju religiju, niko nikoga ne smeta. Međutim, to im nije dovoljno. To im nije dovoljno. Oni su krenuli u rušenje ustavnog poretka ovako kakvog jeste. Mi smo došli ovdje da poručimo ambasadi Srbije i njihovom predsjedniku. Neće nikada, ama baš nikada, pokoriti Bosnu i Hercegovinu. Pozivamo i da živimo kao građani. Ako misle pokoriti Bosnu i Hercegovinu, neće. Ima sinova, ja sam u 29. godini 92. došao iz Republike Hrvatske. Imam danas dva sina, uložit ću i oba i sebe trećeg. Hoću ako moram, neću, gospođo. Ja nisam za rat. Ja nisam za rat. Ali branit ću se svim raspoloživim sredstvima. Evo zato pozivamo po čitavoj Bosni i Hercegovini da ne rade to, mi nismo za rat. Ali smo spremni na odbranu po svaku cijenu.